Skupština grada Bijeljina usvojila je budžet za 2024. godinu u iznosu od 74 miliona maraka, dok prijedlog rebalansa budžeta za 2023. nije dobio podršku. Bijeljina će u novu 2024. godinu ući sa usvojenim budžetom, čime su ispunjeni svi preduslovi za normalno funkcionisanje grada i pored sveprisutnih političkih podjela. Budžet je dobro urađen, dobro pripremljen, kada kažemo da dosta ide u socijalne potrebe. Potrebe su takve kakve jesu, gradska uprava se trudi da svim tim potrebama izađe u susret. Vezano za druge stvari, dosta toga je na grantovskom nivou uvedeno. Od različitih podrški, subvencija i budžet je kreiran na najbolji mogući način. Na prijedlog odluke o budžetu bilo je 11 amandmana koji su usvojeni u ukupnom iznosu od oko 3,4 miliona konvertibilnih maraka ili 4,58% u odnosu na ukupan budžet od 74 miliona 171 hiljade 235 konvertibilnih maraka. Uložio sam amandman kojim se nastojalo da sve neke negativne posljedice koje su mogle nastupiti zbog svih propuštanja rokova, neodgovornosti, stajanja rebalansa u nekim fiokama ili kupljenja prašine koje traje mjesecima, koje nas je dovelo do toga da se rebalans budžeta razmatra posljednji radni dan u kalendarskoj godini, a već od prvog narednog radnog dana je nova budžetska godina i taj rebalans je apsolutno neprimjenjiv. Dakle, uložili smo amandman gdje smo određene stavke povećali. Novim budžetom, kroz amandmane, za 280 hiljada maraka povećane su subvencije za roditelje djece koja idu u privatne vrtiće. Za 220 hiljada povećana su davanja za roditelje novorođenčadi, dok su izdvajanja za sport uvećana za 200 hiljada maraka. Obezbjeđen je i dodatni novac za stipendije, te za prevoz đaka, za obrazovne institucije, za podsticaje u poljoprivredi, te za udruženja od interesa za razvoj grada i udruženja koja okupljaju boračke kategorije stanovništva. Ponovo smo mogli da vidimo sličnu igru kao i prethodnih godina, gdje se amandmanski djelovalo, gdje je pripremljen budžet su različitim amandmanima svake od pojedinih političkih partija prekrajane stavke, prebacivane kako na neke aktivnosti koje provode uglavnom ustanove koje su, može se reći, pod njihovom kontrolom. Pored toga, mora da se istakne da je ovo još jedan dokaz da koalicija, takozvani dogovor za Bijeljinu, ona i dalje funkcioniše. Jer svi predstavnici političkih partija su bili za te amandmane. I ovo je još jedan dokaz da opoziv nije uspio da razriješi ovu komplikovanu političku situaciju u Bijeljini, baš zato što Skupština nakon toga opoziva nije raspuštena. I za to je kriva Vlada Republike Srpske koja nije uputila taj zahtjev u Narodnu skupštinu. Predsjednik Skupštine grada Bijeljina kaže da rebalans budžeta za 2023. nije usvojen iz niza razloga, te da ga upućivanje odbornicima na usvajanje posljednjeg radnog dana u godini, iako su budžetski korisnici svoje prijedloge dostavili još sredinom oktobra, u potpunosti obesmišljava, s obzirom da u novoj godini ne može biti operativan. Jedini smisao i postojanje usvajanja ovakvog rebalansa na ovaj dan jeste da se legalizuju sve nelegalne radnje, nelegalne relokacije, nelegalne isplate raznim udruženjima, klubovima kojima se kupovala naklonost, razna kumstva i šta sve ne. I to je jedini smisao i razlog ovog rebalansa koji smo mi imali danas i odbornici ga većinski nisu usvojili. Mi na početku godine prilikom pravljenja budžeta nismo mogli da predvidimo koliko će tačan biti broj djece koja se rodi, koja će biti struktura, da li će dobiti najniži iznos ili najveći iznos sredstava i s tim u vezi bilo je potrebe za tim rebalansom. Slična situacija je i sa subvencijama za roditelje čija djeca pohađaju privatne vrtiće, s obzirom da je cijena njihovih usluga tokom godine rasla, ali i kada su u pitanju stipendije za studente, prevoz đaka i nagrade sportskim klubovima koji su se plasirali u viši stepen takmičenja, rekao je Stanišić i dodao da će gradska uprava u narednom periodu donijeti adekvatna rješenja kako bi potrebe svih korisnika bile zadovoljene.